U skladu sa sloganom ovogodišnje kampanje, predsjednica koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost Zorana Mihajlović je istakla da je odmah pravi moment da se pridružimo ovoj borbi i bez odlaganja obezbedimo sigurno okruženje za sve žene i devojčice u Srbiji. Između ostalih aktivnosti, u fokusu ovogodišnje kampanje je premijera predstave Mačka pečena, koja pokazuje kako izgleda život jedne žene izložene nasilju, a organizatori događaja povodom premijere predstave su koordinaciono telo, UN Women, Ministarstvo za evropske integracije, delegacije Evropske unije u Srbiji i Norveška ambasada. Podsjetimo, globalna kampanja 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama u celom svetu počinje danas, Međunarodnim danom borbe protiv nasilja nad ženama, a završava se 10. decembra Međunarodnim danom ljudskih prava.